Premijer Aleksandar Vučić uputio pismo svim članicama UNESCO povodom zahteva Prištine za prijem u tu organizaciju. Neprihvatljivi zahtevi iz poglavlja 35 jer vode priznanju Kosova, istakao šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Mislim da nam izbori nisu potrebni, ali ako ih bude, podržaću SNS, kaže predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Počela trodnevna žalost u Turskoj. Još niko nije preuzeo odgovornost za bombaški napad u kome je život izgubilo najmanje 95 ljudi. Premijer Aleksandar Vučić uputio je pismo svim članicama UNESCO povodom zahteva Prištine za prijem u tu organizaciju. Ovaj zahtev je neutemeljen sa stanovišta međunarodnog prava i zbog toga, kao i sa političkog i moralnog aspekta, za Republiku Srbiju apsolutno neprihvatljiv, naveo je Vučić u pismu članicama UNESCO. Premijer naglašava da, budući da se Kosovo ne može smatrati državom kao subjektom međunarodnog prava, nisu ispunjeni osnovni uslovi za razmatranje bilo kog pitanja u vezi sa prijemom Kosova u punopravno članstvo UNESCO. To je de facto priznala i sama Priština, pokušavajući da izdejstvuje dostavljanje zahteva UNESCO posredstvom UMNIK-a, što je od strane ove misije Ujedinjenih nacija odbijeno s obzirom na njeno dosledno poštovanje rezolucije 1244, ističe Vučić. Premijer dodaje da je shodno rezoluciji 1244 i Ustavom okviru za privremenu samoupravu na Kosovu, Kosovo i Metohija teritorija u sastavu Republike Srbije pod upravom Ujedinjenih nacija. Vučić je naveo i da Priština nema ni moralno pravo da traži članstvo u UNESCO, jer je svojim činjenjem u prethodnom periodu nedvosmisleno demonstrirala da nema ni sposobnost ni volju da ispuni obaveze koje proizilaze iz članstva u ovoj organizaciji. Pismo u celosti pročitajte na našem sajtu. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić kaže da su za Srbiju apsolutno neprihvatljivi zahtevi iz nacrta pregovaračke platforme Evropske unije za poglavlje 35, koje se odnosi na Kosovo, jer većina tačaka nije statusno neutralna i direktno vodi ka priznavanju nezavisnosti te pokrajine. Zahtevi su za nas neprihvatljivi. Dijalog je statusno neutralan i sve van toga za nas je neprihvatljivo, a ubeđen sam i za zemlje Evropske unije koje nisu priznale Kosovo, rekao je Dačić i precizirao da je za Srbiju neprihvatljivo da, na primjer, pregovore vode Srbija i Kosovo, a ne Beograd i Priština, ili da umjesto administrativnih budu uspostavljeni granični prelazi sa obeležjima. Da su zahtevi neprihvatljivi smatra i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, koji ističe da Srbiju niko ne može da ucenjuje da ukine svoje institucije na severu Kosova i Metohije i uvede granične prelaze. Đurić je također rekao da u nacrtu pregovaračkog poglavlja 35 ima mnogo spornih stvari. On je istakao da će o tome i premijer Aleksandar Vučić uskoro razgovarati sa visokom predstavnicom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Federico Mogherini. Sporno je to ako hoćete da naterate Srbiju da na silu ugasi sve svoje institucije, čime bi bez posla ostale hiljade Srba, da nas naterate da predamo našu imovinu u energetskom sistemu i da počnemo da tretiramo administrativnu liniju ka Kosovu, koju najradije ne bismo ni da vidimo, bez malo kao granicu suverenih država, rekao je Đurić. Odgovarajući na pitanje ima li smisla nastaviti dijalog sa Prištinom ako se ne odustane od takvog teksta tog pregovaračkog poglavlja, Đurić je istakao da bi bilo teško zamisliti napredak u dijalogu sa Prištinom i u evropskim integracijama Srbije ako se ucenjuje Beograd. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da misli da nam vanredni parlamentarni izbori nisu potrebni, ali da ako do njih ipak dođe, Srpska napredna stranka ima njegovu podršku. Vlada je apsolutno stabilna, ima većinu i uporište u narodu. Pravo je premijera da podnese ostavku i da to dovede do vanrednih izbora, ali ne vidim razlog za to. Ako ipak to uradi, SNS ima moju podršku. Nemam drugog političkog favorita, rekao je Nikolić u intervjuu za Kurir. Nikolić izjavio da nema nameru da pravi novu stranku, kao i da nema nameru da više uopšte bude u stranačkom životu. Povodom afere prisluškivanje, Nikolić je upitao kakve veze predsjednica vlade i ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički ima sa tom aferom, navodeći da ne postoje ni moralni razlozi zbog kojih bi Udovički bila povezana, s obzirom da njena sestra Lidija nije ministar.
Lider Slobodarske partije Austrije Heinz Christian Strache očekuje da će prva poglavlja Evropske unije sa Srbijom biti otvorena tokom ove godine i poručuje da Beograd u evropskim integracijama ne treba ucenjivati Kosovom i Metohijom. Slobodarska partija Austrije i ja lično smatramo da je Srbiji, kao i Bosni i Hercegovini sa Republikom Srpskom, mesto u Evropskoj uniji. Srbi su evropski narod i treba u svakom smislu da konačno budu ravnopravni članovi evropske familije suverenih država, rekao je Strache Tanjugu pred izbore koji se danas održavaju u Beču, na kojima se prognozira da Slobodarska partija Austrije može postati i prva politička snaga u glavnom gradu Austrije. U Turskoj je danas počela trodnevna žalost posle bombaškog napada uoči početka mirovnog skupa u Ankari, kada je poginulo najmanje 95 ljudi, a 246 je povređeno, za što još niko nije preuzeo odgovornost, javljaju svetski mediji. Hiljade ljudi, od kojih su neki uzvikivali slogane protiv vlade, okupilo su u Ankari pod jakim snagama obezbeđenja da bi položili karanfile na mesto bombaških napada. Broj mrtvih na skupu prokurdskih aktivista i levičara kod glavne železničke stanice u prestonici samo nekoliko nedelja pre izbora čini jučerašnji napad najsmrtonosnijim u novijoj istoriji Turske. Policija saopštila da su pronašli delove tela koja pripadaju dvojici bombaša i da rade na njihovoj identifikaciji, navodi turska agencija Anadolia. Vlasti također proveravaju snimke kamere sa mesta, a Ankara je navela da metod napada i količina korišćenja eksploziva liči na bombaški napad u Suruku u julu ove godine. U Belorusiji se danas obeležavaju predsjednički izbori. Na više od 6.000 biračkih mesta, koliko je jutros otvoreno, skoro 7 miliona upisanih birača bira budućeg šefa države među 4 kandidata, a aktualni predsjednik Aleksandar Lukašenko bori se za 5. mandat. Dok je 13,3% Belorusa sa pravom glasa i dalje neodlučno, više od 45% birača namerava da glas da Lukašenku. U finalu turnira u Pekingu najbolji srpski i svetski teniser Novak Đoković odbranio je titulu šampiona pobedivši Španca Rafaela Nadala rezultatom 2-0 u setovima 6-2, 6-2. Ovo je bilo 12. uzastopno finale Đokovića ove godine, a 6. trofej u Pekingu u kojem nikada nije izgubio. U Srbiji sutra oblačno. Posle podne u severozapadnim i zapadnim, a do večeri i u ostalim predelima prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do pojačan u Vojvodini i jak severozapadni vetar, posle podne i uveče u slabljenju. Minimalna temperatura od 6 do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 10 u severnim do 16 stepeni u jugoistočnim predelima. U Beogradu sutra oblačno i hladnije sa slabom kišom. Krajem dana prestanak padavina i razvedravanje. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar, krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura 8 stepeni, maksimalna dnevna 10. Više informacija o ovim i ostalim vestima iz zemlje i sveta pogledajte na našem sajtu.